Između dvije konferencije u Loparama je rođeno 50 beba, što nije mnogo, ali ipak uliva nadu za budućnost ovog kraja iz kojeg su decenijama ljudi iseljavali u inostranstvu, rekao je načelnik opštine Lopare Rado Savić, koji je i otvorio konferenciju beba, napominjući da opština Lopare ima dobru populacionu politiku. Nadam se da ćemo uspjeti sa mjerama naše populacione politike koje smo pokrenuli do prošle godine, a to je podrška porodicama i višečlanim porodicama, postaći na brojnost porodice, jer to je suština cijele priče i opstanka i naše opštine i Republike Srpske. U prošloj godini je 60.000 maraka iz budžeta izdvojeno za podršku porodicama. Da je ovo lijep način da se podstiče rađanje, složni su i učesnici. Prvo mi je dijete, rođen je 10. maja, planiramo i drugo dijete ako Bog da. Beba Teodora Vasilić, iz Priboja smo, beba ima 2,5 mjeseca, pa na početku se i nisam baš nešto snašla, ali sad je dobro kako je beba starija, ja sve više navikala. Na konferenciji Beba u Loparama svim malim učesnicima podijeljeni su i prigodni pokloni. Zabavni program pripremili su i mališani iz dječjeg vrtića Lopare sa vaspitačima. U dječjem vrtiću trenutno boravi preko 60 mališani, raspoređeni su u 3 vaspitne grupe, znači po uzrastu. Svake godine organizujemo program pripreme djece za školu koji traje 3 mjeseca od 1. marta do 31. maja i ove godine je bila takva praksa. Imali smo jednu grupu prvačića koji smo adekvatno spremili za školu, njih otprilike 15. Za predsjednika konferencije beba izabran je Sergej Rikanović. Nagrađena je i najstarija beba, to je Filip Jović, kao i beba sa najviše braća i sestara, a to je Cvijan Rikić.